Azur Eminović. Taktički servis, ali neugodan. Nije prošao Radić. Evo kontre, aut je. Griješi Dangubić. Rijetko do sada, ali je to pogriješio i on. Na servisu Drobnjak. Drobnjak 8-13. Treba jedna mini serija za priključak Modrića Optimi. Opet sam ostavljen. Boris Milošević. Sajla malo pomaže gostima. Brz, eksplozivan. Prvi tempo, zakucava tu loptu u polje Srđan Cvijanović i ide na servis. Ili 9-14, s obzirom da je Modrića na servisu. Dobar prijem, brz napad. Nije uspio. Najviši igrač Modrića Optime. Najviši igrač na utakmici je Milenko Dangubić. 208 cm. Korektor Kaknja. Uz to je vrlo skočan i teško ga je blokirati. Sada nam i Sladoj demonstrira svoju brzinu i eksplozivnost. Pogledajte taj skok čovjeka koji je visok 206 cm. To je zaista fascinantno. Jer ovi momci imaju odraz kao najveće zvijezde NBA košarke, vjerujte mi. Kakav promašaj. Lijepa akcija i onda veliki promašaj Mustedanovića. 11-15. Evo, malo su smanjili odbojkaši Modriće u veliku prednost od 6 poena. Treba im još bar par poena, možda sad baš na servis Radića za priključak u ovom setu. Dobar prvi tempo, lopta je ipak unutra, mada mi se učinilo da je u autu. Ipak je tako potvrdio i prvi sudija Darko Savić. On zaista sa svoje pozicije najbolje vidi. 16-11. 8-4 je bilo na prvom, a evo 16-11 na drugom tehničkom timeoutu. Plus 5 za ekipu Kaknja. Najveća prednost do sada bila je 6 poena. 12-6 i 13-7. Isteklo je vrijeme, predviđeno i za drugi tehnički time-out. Vidjeli smo razgovor drugog sudije Anela Delića sa jednim od linijskih sudija. Potom i sa zapisničkim stolom, sa delegatom i kontrolorom Miralemom Pajićem. Ne znam zaista o čemu su razgovarali. Za sada, apsolutno ništa sporno. Vladan Čeremidžić. Posljednja dionica drugog seta. Prinuđen da diže. Bio je... Tu ništa nije mogao Boris Milošević. 17-11. Još jednom Čeremidžić. Servis na Drobnjaka. Sada puno bolja situacija
za Borisa Miloševića, 1-1, lako poentira 12. poen. Za Modrić Optimu upravo će na servis Milošević. Vidjeli ste kako je zapucao tu loptu u 8. metar. Neugodan servis Miloševića, ali dobar prijem Aganović. Pokušao je lobom, nije prošao. Drobnjak napada, zaustavlja ga dvojni blok. Evo kontre za Kakanj. Šormaz, pa Aganović, opet teška pozicija za napad. Pecanje Aganovića. Nema dobrog trenutka da se napravi servis greška, ali kada tim ima zaostatak od 4 poena uz to seriju od 2 unaprijed osvojena, tačnije ranije osvojena, onda je to još gore. Drobnjak, opet slabo dizanje za Radića, ovaj put bio je to Vidović. Nakon smeča Aganovića, Marko Sladoje, nezgodan servis, prihvata ga Mustedanović, kroz dvojni blok, Milenko Dangubić. Sve školski urađeno, kao i smeč na kraju. Nisu sastavili dvojni blok gosti i bili su zato kažnjeni. Aganović servira 19-14. Vrh mreže. Lopta se vraća na polovinu Kaknja. 15. poen za Modrić Optimu. Tehničar Modrić Optime, Nemanja Vidović, servira. Taktički servis na Mustedanovića, koji napada 1-1. Nije uspio da ga izblokira Dalibor Radić. 20-15. Sa velikih 5 poena u finiš ovog drugog seta ulazi Kakanj. I evo, jedan od onih koje sam pominjao, mladih igrača, Adnan Bjeloponjak, on je tehničar, 96. godište, iz poznate kakanjske odbojkaške porodice. I otac mu je naime bio tehničar i trener Kaknja. I sada istaknut odbojkaški radnik. Stoga je logično bilo da je Adnan krenuo njegovim stopama. Evo poena Mustedanovića. Čini mi se iskoristi i to pravo. 21-15 plus 6 ima Kakanj. Ovo je drugi timeout za Modrić Optimu i posljednji u ovom drugom setu. Velika prednost za Kakanj, za tako iskusan i kvalitetan tim sasvim dovoljno da ovaj set privede u kraju. No, ipak da vidimo. Isteklo je vrijeme, predviđeno za time-out. Nastavlja se drugi set. Adnan Bjelopoljak. 190 cm je visok. Prvi tempo. Lopta se prošetala. Drobnjak. Ne
neugodan servis, lopta je naglo pala, servis na Aganovića i onda Dangubić. Danas ne igra u skladu s prezimenom, naprotiv. 22-16. Dangubić na servisu. Čudnu putanju imala ova lopta. I na sreću po Modriću Optimu završila je van granice igrališta. Srđan Cvijanović. 17-22. Tri poena dijeli Kakanj od vodstva od 2-0 u finalu Kupa Bosne i Hercegovine. Cvijanović, opet servis na Aganovića, slab prijem, ali dobro je uspio ovo da podigne Šormaz iz teške pozicije. Pokušao je i Aganović. Evo prilike za novu kontru Kakanja. Neuspješno kuvanje Šormaza i onda nekontrolisano je ovo radio Cvijanović. 23-17. Vraća se Kakanj na najveću prednost u ovom setu, plus 6. Mustedanović. Ponovo servis greška, 18. poen za Modrića Optimu. Evo izmjene, ući će u igru Dejan Milošević sa brojem 2, igra na poziciji korektora, ide u igru da bi servirao umjesto Dalibora Radića. Da vidimo šta je odlučio Đorđe Milošević, ipak će Dejan napasti servisom, nije imao ni sreće ovaj put, pogodio je Sajlu. 24-18 i evo prve set lopte za Kakanj u drugom setu. Ušao je i još jedan golobradi mladić, Esad Đakovac, rođen 95. primar servisa, visok 190 cm. To su oni igrači o kojima sam govorio, na kojima će počivati budućnost odvojke u Kakanju. Dobar napad, lijep poen. Hrabro, odlučno, Boris Milošević. Upravo će oni servirati. Druga set lopta za ekipu Kakanja. Sada kod rezultata 24-19. I out. Dosta grešaka na servisu, pa i Miloševića. Drugi set, dakle, riješio je Kakanj još ubjedljivije u svoju korist, 24-19 i sada vodi sa 2-0. Očigledno neće biti ništa. Idemo ga odmah na prvom timeout. Maja. Thank you.
Sve smo bliži činjenici da će i ove sezone ovaj Pehar ostati u kaknju, jer domaćin ovog finalnog turnira vodi sa 2-0, 25-21 u prvom i 25-19 u drugom setu. Dakle, izostala je kakva takva rezultatska neizvjesnost u drugom periodu. Jer domaći su zaista dominirali od samog početka ovog seta. 8-4 na prvom tehničkom timeoutu, 5-16-11 na drugom. Imali su u 3-4 navrata po 6 poena prednosti i eto, ovaj ishod je po goste bio neizbježan, 25-19. I treći set svojim servisom otvara Aganović. I u prethodna dva on je bio prvi koji je servirao za tim Kaknja. Nema izmjena u startnoj postavi Kaknja, s tim što je u timu Modrića Optime ostao u igri na poziciji korektora Dejan Milošević, koji je ušao u igru u finišu drugog seta. Interesantno, u trećem setu prvi poen osvajaju gosti. Cvijanović. Sudijski timeout. Reakcija sa, mislim, zapisničkog stola. Da li ima nekih problema u startnoj postavi? Provjerava to Anel Delić. Biće zanimljivo da vidimo šta se desilo. Ipak je sve u redu. Naravno, drugi sudija startne postave provjerava i prije početka svakog perioda, tako da ne znam zašto ova reakcija. Dobro, šteta recimo za Cvijanovićev dobar servis koji bi napravio velike probleme u prijemu Kaknja, s obzirom da je lopta pogodila sajlu. Opet dobar servis, Mustedanović griješi, Aganović, a Mustedanović vadi loptu iz auta, prilika za novu kontru. I onda fantastičan blok. Slađi poeni defanzivni. Defanzivni svakako uopšte u ovim situacijama 1 na 1 kada se blokom dođe do poena, i to i tekako utiče na igru protivnika. Aganović kontra. Lopta od bloka u aut nakon smeča Dangubića. Evo sad dobijam informaciju da ipak u Modriči